je proteklih godina, a znate da smo usvojili master plan grada Zagreba, Zagrebačke županije i Krapinsko-zagorske županije, uvijek tražio rješenja koja će rasteretiti promet, smanjiti prometne gužve, a naravno ponuditi i neka rješenja za promet u mirovanju koji je još uvijek jedan od gorućih problema grada Zagreba s kojim smo se itekako spremni uhvatiti u koštac. Dopustite mi reći da u narednom mandatu planiramo i raditi na širenju tramvajske mreže, tako da su naši planovi vezani uz povezivanje Črnomerca i Jaruna, zatim rotora i rotora na Remetincu i Arene Zagreb, te jednako tako jedan od naših planova je i izgradnja tramvajske pruge Sarajevo. Što se tiče prometa u mirovanju, upravo nam to master plan omogućuje da s jedne strane ovdje na periferiji grada radimo velike parkiralične ploke koje će omogućiti čak 60% onih ljudi koji dolaze iz Zagrebačke i Krapinsko-zagrebačke županije da se parkiraju, a onda koriste javni prijevoz. I s druge strane, graditi garaže kako bismo oslobodili ulice za pješake i za sredstva javnog prometa, a same automobile stavili naravno ispod zemlje.